Pitanje je malo duže, ali na kraju je pitanje: ima li šta sporno da čovjek dovi Allahu da ga učini imućnim muslimanom, i u smislu čovjek ima problema, ima neki dugova, da li je pokuđen čovjek moli Allaha da ga učini imućnim? Apsolutno nije problem da čovjek moli Allaha: ja Rab, obskrbi me, povećaj mi na faku, daj mi halal na faku, olakšaj mi da vratim dugove i tako dalje. Znači, nema ništa sporno u tome da čovjek bude imućan i bogat i milionir i milijardir, nama je samo bitno da se to stiče i zarađuje na halal način i da se, znači, troši na halal način. A moliti Allaha da nas učine neovisnim, da nam podari rizik, da nam podari na faku, da to bude halal na faka, sve su to ispravne, dozvoljene stvari, da vjernik podigne ruke, da moli Allaha da mu olakša sticanje na faki, da ta halal na faka bude halal, da mu bude beričetli, da ima u tome blagoslova, sve su to stvari koje su itekako dopuštene.